Господин Аџиć, празникот на машкиот ракомет овој викенд во Келн донесе еден очекуван и еден помалку очекуван резултат. Еве, кога малку спласна емоциите, како гледате на овие два надпревари? Очекуван ли е расплетот на мечот Кил-Веспрем и што се случи кога еден гигант како Барселона неколку пати добие надпревар успеа да го загуби? Pa dobro, to jeste draž sporta, da ne može neko ko je na papiru jači prije utakmice da je siguran u prolaza, a mislim da je malo i u stručnom štabu i u igračkom kadru Barcelone se već razmišljalo o finalu. Evo, i ovaj put se pokazalo da to se ne smije ni protiv jednog Flensburga koji je mlada ekipa, tako da je to jedno iskustvo za sve njih koji su puno osvajali i puno i veliki klub i sve, ali definitivno je bilo u zadnjih 10 minuta vidno da su se već razmišljali o Kilu, a Flensburg nije, nego je bio vrijedan i jako nadahnut pred svojom publikom praktično i to je to. Ali stvarno je ovo nešto što je fenomenalno za rukomet i za rukometni sport i u svakom slučaju je iskustvo veliko za sve. Германско финале, што очекувате од утрешниот меч? Веројатно пак ќе го прогласат Кил за фаворит, меѓутоа Фленсбург неколку пати од таа улога на аутсайдер изникнуваше. Da, sigurno, ali ipak se puno je potrošio, a Kil po meni je danas odigrao jednu solidnu utakmicu, ništa specijalno, praktično izuzev par igrača, nije bio na nekom visokom nivou i mislim da ima puno rezerve više od Flensburga, ali danas je Flensburg pokazao, ali vjerujem da će Kil sigurno i s ovim iskustvom drugačije da ih cijeni, a naravno i znaju se iz njemačkog prvenstva, tako da mislim da je ipak Kil bliži jer je i dugo zajedno i sa puno iskusnim igračima.